Poštovni gledaci, slikom smo ponovno u sportskoj hali Jezero, očekujemo početak drugog poluvremena utakmice sedmog kola prve fudbalske lige Srbije između Ekonomca i Nove Pazove. 2-0 vođstvo Kragujevčana posle 20 minuta igre i golova koji su postigli Matijević u drugom minutu susreta i Perić nepun minut kasnije. Dakle, sa tim pogodcima se ulazi u nastavak ovog susreta. Rekao sam već nekoliko puta, derbi kola u pitanju. Duel trenutno dve prvoplasirane ekipe u ovoj sezoni i finalista iz odlučujućih mečeva play-offa za titulu prvaka u prošloj sezoni. Sve je spremno za početak. Sa centra će krenuti igrači Nove Pazove sa Vulićem na golu, četvorka u igri. Kopanja Živić, Lazić i Roknić. Na drugoj strani Ekonomac, baš kao na početku utakmice, Momčilović među stativama, Matijević, Sorokin, Rajčević i Perić. Očekujemo svakog trenutka da Đorđe Petrović, prvi arbitar ovog meča, da znak da se meč nastavi. Gledali smo dopaljivu solidnu fudbal predstavu u prvom poluvremenu. Ekonomac je bio taj tim koji je diktirao tempo, držao konac igre u svojim rukama, stvorio je nešto veći broj poljnih prilika. Kolosalno nije iskoristio Vitor Ugo. Zapravo, u dva navrata Kragujevčani su pogađali stativu gola Vugić na drugoj strani, učinio je to i Kopanja, a i Momčilović se istakao pojedinim smelim intervencijama tokom prvog dela. Vraćamo sada i prvi napad Ekonomcu u nastavku. Rajčević. Sorokin. Aut je za Ekonomac. Perić kod lopte. Rajčević. Momčilović. Matijević ka Rajčeviću, ispred koga je intervenisao Živić. Aut za kragujevački tim. Rajčević, Matijević. Na pravom mestu bio je Kopanja. Živić. Zaustavljen ovaj napad Nove Pazove. Perić. Prolazi Perić po levoj strani pored Kopanje. Rajčević. Perić. Uspe Živić da dođe do lopte, sada već Lazić, pa Roknić. Živić. Lazić. Greše sada igrači Nove Pazove, Matijević, pa Perić. Sorokin. Rajčević. Ne uspeva Rajčević da dođe u poziciju da uputi udarac ka golu. I ponovo Nova Pazova neorganizovano u napadu. Sorokin. Rajčević pušta loptu za Perića. Ostavio se Stanojević, ali ne može Kopanja potom da dođe do lopte. Aut za Ekonomac. Perić šalje loptu izvan terena. Lazić. Živić. Uporan je Rajčević. Skače Momčilović, nadvisio je Stanojevića. Ipak će biti aut. Posle nešto više od 2 minuta igre u drugom poluvremenu. Stanojević, Kopanja, Lazić. Živić. Lazić. Evo prvog prekršaja i trećeg žutog kartona. Prvi prekršaj izuzetno, izuzetno korektna utakmica. Igrača koji se dosta dobro poznaju, neretko su igrali i zajedno. E sad kada kažete tri žuta kartona, to svakako
doprinosi izvođenju nekih drugih zaključaka. Od stvarne situacije na terenu. Rajčević direktno na gol, ali ne i dovoljno precizno. Prema Kukolju, prejako za njega. Igor. Vitor Hugo. Izašao Vulić, daleko sa svoje gol linije. Stanojević, Živić. Igor je došao do lopte, ali mu je potom pobegla. Aut za Novu Pazovu. Lazić pa Živić. Stanojević. Lazić. Lopta je došla do Ronića koji odmah traži Igora. Uspeo je Živanović da skrene tu loptu u aut ispred Brazilca. Loptu će igru vratiti Ranić. Tales. Zakrče lopta nekog od igrača u plavim dresovima, ali ipak bio je pribran u dovoljnoj meri. Golman Vulić uspeo da zaštiti svoju mrežu. Biće korner za ekonomac sa leve strane. Ranić. Momčilović. Ranić. Igor. Nije uspeo da na pravi način, na željeni zapravo način, skrene loptu ka golu protivnika. Pokušava sada Kukolj, uspeo Igor da ga zaustavi. Živić. Kukolj. Stanojević. Živić. Kukolj. Došao je do lopte Vitor Hugo. Ranić. Tales. Ranić. Igor. Ranić. Tales. Igor. Prekršaj Kukolja, drugi igrača Nove Pazove. Drugi prekršaj za ekipu Nove Pazove. U drugom poluvremenu. Fauliran je Igor. I ovo je situacija iz koje ekonomac i tekako može da bude opasan po gol protivnika. Dales, takođe i Ranić. Pred golom Pazove su Igor i Vitor Hugo. Pogodio je Vitor Hugo. 3-0. 25. minut. Uspešno izvedena akcija posle prekida. Treći pogodak za ekipu ekonomica postigao igrač sa brojem 13, Brazilac. Siguran je bio Brazilac. Lepo izvedena uvežbena akcija. Rezultirala je uvećenim vođstvom kragujevačkog tima. Stanojević u napadu za goste. Stanojević. Ostao je na parketu da leži, ali nema prekršaja. Duela sa Igorom. Aut za ekonomac. 15,5 minuta do kraja
meča. Rajčević, Perić, Matijević, Rajčević, čeka ga Lazić, Momčilović, Perić na drugoj strani, startuje Roknić, bit će ipak korner za Ekonomac. Marko Perić u uglu terena, traži na drugoj strani Igora. Nezgodno je bio ovaj udarac, ali uspeo je Roknić da zaštiti svoju mrežu. Matijević i Lazić, velika borba na sredini terena. Treći prekršaj igrača Nove Pazove. Rajčević. Ispred Igora Roknić. Perić gleda raspored svojih saigrača, Matijević pa Perić. Pogodio je Živanovića, nezgodno u predalu lica. Znak da Perić izvede aut. Matijević visoko, visoko preko gola. Ostaje 3:0. Roknić. Lazić. Kopanja. Sa malom zadrškom, suđen je ovaj faul Ekonomcu, prvi nastavku meča. Roknić, preko za Lazića. Matijević i Lazić. Negod igrača Ekonomca što nije dosuđen prekršaj. Kombinuju Perić i Rajčević. Matijević. Traži Igora. Došao Igor do lopte. Pored gola. Nešto manje od 14 minuta igra još do kraja ovog susreta. Viđeni odnos snaga u dosadašnjem toku susreta jasno govori da je pitanje pobednika ovde rešeno. Ostaje samo da se vidi koji će biti konačan rezultat. Čini se da su jedni i drugi svesni kvaliteta koji posjeduju. Ide što se tiče Nove Pazove možda primjerenije sačuvati ekipu, ne potrošiti previše snage za mečeve koji će uslediti. Nova Pazova ima ambicije da baš kao u prošle sezoni igra u finalu play-offa upravo sa Ekonomcem. I što kažu ljudi iz ovog kluba, ukoliko budu imali sreće na žrebu, da pre finala u kupu izbjegnu susret sa kragujevačkim timom. Rajčević, Matijević, Igor,
zaustavljen Igor, sada evo prilike za kontrakciju Nove Pazove Lazić, još jednom skida Zister Momčilović. Nije mu mnogo posla, ali izuzetno je delovao sigurno u ovom susretu, bez nekih ishitrenih poteza. Pokušao je kopanja, ali nije uspeo da uputi udarac ka golu. Aranić, Tales, Perić, za Aranića, uspe Aranić da spreči da lopta izađe van terena, ali potom nikog u njegovih saigrača nije bilo u prostoru 6 metara ispred Vulića. Roknić, kopanja, Roknić. Došao do lopte Tales, Perić, pa ona potom na drugoj strani dolazi do Tepavčevića. Ranić je bio spretniji od Roknića, Tales. Ranić, Tales, Perić, ne dozove borni pas do Ranića, na kraju aut za Novu Pazovu. I prilika za izmene u ovoj ekipi. Na drugoj strani vraća se Matijević, a na klupu se preselio Perić. Stanojević, Kupalj, Vulić, Živić, Tepavčević, Živić, samo do Ranića, Momčilović, Igor. Nesporazum sa Talesom, od te završila kod Živića. Koji je uspio i da iznudi korner za svoj tim. Dobar u boku Igor, Ranić, okrivno se prestao na trenutku, ali ipak je to bio prekršaj. Četvrti po redu igrača Nove Pazove. Rajčević kao golman igrač. Pokušali su ovom igrom u ekonomcu u finišu prvog dela. Da vidimo sada, mogu li doći do uvećanja prednosti. Ranić, Tales, Ranić. Ne dozi lopte do Rajčevića, pokušao je sada Kukolj, ali neprecizno. Tales. Ponovo 5-4. Ranić. Tales. Rajčević, Ranić, Vitor Ugo, Tales, Ranić, Tales, Ranić, intervenisao je Lazić, evo prilike za Novu Pazovu i Lazić postiže gol, smanjuje vođstvo ekonomca na 3-1. Prvi pogodak za ekipu Nove Pazove, postigao je sa brane. Gotovo na sredini drugog poluvremena. Nije bilo teško Laziću, pošto je došao do lopte, da pogodi nebranjenu mrežu. I time savlada, zapravo nema Momčilovića, već da pogodi mrežu ekonomca, smanji rezultat. Tales na drugoj strani, pored gola. Stanojević.
Živanović greši, Viktor Ugo pogađa Vulića, potom loptu u gol šalje Tales. Četvrti pogodak za ekipu Ekonomca, postigao igrač sa brojem 16, Tales. 4:1, dakle u 30. minutu meča, dva pogotka po jedan na obe strane i vratio Ekonomac. Prednost od 3 gola. Živanović, Stanojević, samo do Perića. Ovo je igranje rukom, piše se i kao drugi prekršaj igrača Ekonomca. Živanović, beži lopta Lazić, aut za Ekonomac. Tales. Duga lopta za Matijevića, ide na Rajčević, izuzetna akcija. 5-1, slobodan Rajčević. Fantastična tropotezna akcija. U 31. minutu Ekonomac je postigao i peti gol. Možda i najlepša akcija u dosadašnjem toku susreta. Prvi pogled Rajčevića u ovom susretu. Sve čestitke igračima Ekonomca za ono što su izveli prilikom ovog pogotka. Sada hladnokrvni Momčilović hvata živu loptu posle ovog pokušaja Stanojevića. Vulić, Živić, pomogao je Matijević, tom prilikom napravi prekršaj, treći po redu kragujevačkog tima. Treći prekršaj za ekipu Nove Pazove. Ne, ipak je ovo prekršaj Nove Pazove, upisan je peti na semaforu. Evo sada ispravke, ostaje Nova Pazova na 4 faulova. Postojeći tim ima 4 prekršaja, a treći prekršaj za ekipu Ekonomca. A Kragujevčanima upisan treći prekršaj. Nastavljamo sa igrom, Vulić pa Živić. Stanojević prolazi po levoj strani, čeka ga Perić, zaustavlja taj napad. Roknić spušta loptu za Živića. Lazić. Stanović sada priseban u bloku Tales. Živić ostaje loptu za Lazića, ovoga puta tik pored desne stative. Tales. Perić, ipak je out, pokazao je Aleksandar Jakšić, drugi arbitar ovog meča. Lopta za Novu Pazovu. 8 minuta 27 sekundi do kraja susreta. Živić. Ne prihvata loptu kopanja, out za Ekonomac. Tales. Došao je do lopte kopanja. Prejako ipak za Živića. Dobra zamisla Simeu na kopanje. Ali nije to
očekivao, čini mi se, na pravi način Živić. Lopta i prizna u pazu. Roknić, postavi sigur, bit će još jedan korner. Roknić u ovoj situaciji kao da je bio odbrani igrač ekonomca, a ne napadač. Napad za Kragujevčane, Viktor Ugo, ne može da prođe pored Lazića. Viktor Ugo. Rajčević. Viktor Ugo je ipak slab prijem, predug for, ali ne uspeo i da organizuju napad ni u Novoj Pazovi. Rnić. Viktor Ugo. Živić. Rnić ispred Kukolja. Stanojević ispred, nije Viktor Ugo u tom duelu. Igor. Viktor Ugo. Lopta će pripasti igračima u plavim dresovima. Kopanja. Živić. U rukama Momčilovića. Igor po levoj strani, ipak kako tako uspeo da ga zaustavi Kopanja, koji predvodi kontrakciju na drugoj strani, ubacuje se Stanojević, ali ne može i da stigne ovu loptu. Za Novu Pazovu. Živić, Stanojević. Kopanja pravo u noge Talesu. Traži Tales poziciju za udarac, nije uspio da je nađe. Živić sada u dobrom kontranapadu, sustigao ga je Talez, zasmetao u dovoljnoj meri. Od svega samo korner za igrače Nove Pazove. Sa desne strane treba da ga izvede Živić. I pogađa Stanojević. 5-2. Pogodak za ekipu Nove Pazove. 35. minut susreta. Trener Rajić reaguje posle ovog primljenog gola. Timeout za ekipu Ekonomca. Sigurno nezbiljno što su njegovi igrači dopustili da posle kornera prime gol. Ali u svakom slučaju i dalje je to visoka prednost Ekonomca i
sasvim sigurno i nedostižna, bez obzira na skoro 6 minuta igre do kraja ovog meča. Dakle, Matijević, Perić, Vitor Ugo, Tales i Rajković bili su strelci za Kragujevački tim, a na drugoj strani Lazić i Stanović pogodili su za Novu Pazovu. Svakako da prisutni gledalci očekuju da vidi još koji lep potez ili efektan pogodak. Krenuli su sa centra kragujevački igrači. Tales, Matijević, Vitor Ugo, Perić ne uspeva da uposli Matijevića. Napad Nove Pazove, kopanja ka Tepavčeviću, četvrti prekršaj Ekonomca, po četiri na obe strane. Četvrti prekršaj za ekipu Ekonomca. Aut za goste. Pokušao je Živić, postoji se Perić. Pomoć to biti lopta za Novu Pazovu. Živić, ne baš najbolje zahvati loptu, bez posla je bio Mučilović u ovoj situaciji. Perić traži Talesa, Tales i Stanojević, korner za Ekonomac. Da koga da uposli, ide lopta na Talesa, sevnula je njegova desnica. Imali smo prilike i u prošloj sezoni da se uverimo da Tales dobro šutira i levom i desnom nogom, ali ovoga puta nije bio precizan. Živić, kopanja, Tepavčević, Živić, kopanja. Igrači Nove Pazove, Perić vraća do Momčilovića, Matijević, Tales, intervenisao je Stanojević ispred Perića. Golmana Vulića, Roknić, kopanja, Tepavčević, nastavlja sa akcijom Nova Pazova. Roknić, kopanja, previsoko je ovo za Živića. 4 minuta i 8 sekundi do kraja meča. Roknić,
u sledećem kolu. Ekonomac je kao gost igrati u Nišu sa Kalkšom. A takođe će na gostovanje i Nova Pazova. Rila će biti ekipa Jastrepca u Blacu. Teoretski gledano, vodoni saldo koji ima Nova Pazova na drugom mestu. Timeout za ekipu Nove Pazove. U sedmom kolu mogao bi da dostigne Novi Pazar ukoliko savlada ekipu RBA u Valjevu, odnosno ekipa Srpske, takođe ako na gostovanju savlada Ivanjicu. Nova Pazova 15 bodova na drugom mestu, treći Novi Pazar i četvrta Srpska zakupili su po 12 bodova. Inače, Nova Pazova je jedini poraz u dosadašnjem toku sezone zabeležila u trećem kolu. Izgubila je Nišu od Wintersporta rezultatom 4:3. Istekao je i poslednji minut odmora na ovom susretu. 3:52 je do kraja, 5:2 vođstvo kragujevačkog tima i sada će Nova Pazova pokušati sa igračem više umesto golmana. Taj golman igrač biće Vladimir Lazić. Da vidimo u prvom takvom izdanju šta mogu gosti Kopanja. Roknić. Živanović pa Živić. Pogodio lopta Ronića, umao to da bude i nezgodno po Momčilovića. Korner za Novu Pazovu. Roknić. Lazić. Roknić mora ovako da reaguje. Biće bio dvojica igrača Ekonomca. Rajčević. Perić. Pokušao da se skrade po ovoj strani Igor. Dobro je sve to pazio Roknić. Kopanja. Peti prekršaj Ekonomca. Peti i žuti karton za Ranića, četvrti žuti karton na ovom mekšu. Četiri u izveđenju igrača Nove Pazove. Roknić oslobodio se Rajčevića, ali potom tu poslao u aut. Tales. Manje od 3 minuta do kraja. Perić. Ranić. Tales. Ranić. Tales. Perić. Igor. Perić. Vitor Hugo. Perić. Vitor Hugo. Tales. Igor. Perić, pokušao je Vitor Hugo, pokrije njegov šut, pa potom ne uspeva Živanović da zahvati loptu. Omogućiti time dodati napad za Ekonomac.
Rnić. Tales. Perić. Igor. Rnić. Viktor Ugo. Tales. Perić. Rnić. Tales. Igor. Rnić. Pokušaj Rnić. Pod zemlji. Ne dovoljno precizno. Minut i po do kraja. Sin treni se ispred Lazića. Roknić. Lazić. Živić. Kopanja. Roknić. Lazić. Roknić. Kopanja. Lazić. Dobro čuli loptu igrača Nove Pazove pod pritiskom ekonomca. Živić. Zaustavljanje kopanja sada Igor, poslednji minut je počeo teče, požrtovan je Živić. Korner koji treba da izvede Igor. Umeđu vremenu Slobodan Rajčić je postao golman igrač. Lopta unazad do Talesa. Rnić. Tales. Rnić. Tales. Rnić. Viktor Ugo.